Sjedi Bošnjak i Bošnjakinja u kući. Ustali. Jutro. I kaže čovjek ženi, mogli smo doručkovat. Naš muškarac kad ustane odmah, hoće djedi. Kaže žena, jesmo bogami. Ja ću napraviti doručak, a vi kupite hljeb. Troje djece u kući. I kaže babo, djeco, ko će kupiti hljeb? Kad njih troje uglas, babo ja ću, babo ja ću, babo ja ću. Niste shvatili vic. Ovo je vic. Ovo realnosti nema. Jel vi imate u kućama to da djeca se takmiče da vas usluže, jel? Toga nema. Oma dolazi i priča, što ja, pa neki ide on uvijek, ja, mama, reci njemu. To je naša svakodnevnica. Jer mi nismo odgojili djecu da nam izmeti. Mi ih izmetimo djeci. Šta hoćeš, sine? Neš jaja, mama napravi jaja, neš jaja, hoćeš li ovo, neš to, hoćeš li ono? Jaja, ništa drugo, hoćeš, nećeš. Do ručka, brate, postiš.